Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijom za četvrtak 30. mart. Ja sam Ivona Pročeta. Preškolcima koji pripremni program pohađaju objektu preškolske ustanove u petki uručeni poklon paketi. Za 15. dobitnicu nagrade Žanka Stokić izabrana glumica Narodnog pozorišta u Beogradu Olga Odanović. Sutra pretežno sunčano i toplo uz dnevnu temperaturu od 19 stepeni. U naselju Srednje u opštini Veliko Gradište juče je otvorena zdravstvena stanica sa apotekom, a otvaranju su prisustvovali državni sekretar Ministarstva zdravlja Republike Srbije Ferenc Vicko, predsednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić, gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović i direktorka Doma zdravlja Veliko Gradište Ljiljana Stevanović. Novootvorena zdravstvena stanica, čija je ukupna površina 175 kvadratnih metara, pokrivaće potrebe gotovo polovine stanovništva opštine Veliko Gradište, jer će usluge, pored meštana Srednjeva, koristiti i stanovnici 9 okolnih sela. Za izgradnju ambulante utrošene je 12 miliona dinara, pri čemu je opština Veliko Gradište uložila 5 miliona, Ministarstvo zdravlja 2, Dom zdravlja Veliko Gradište 1,5 miliona dinara, a apotekarska ustanova Požarevac 3,5 miliona. Osim ustanove u Srednjevu, državni sekretar pri Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, Ferenc Vicko, posetio je i Dom zdravlja u Velikom Gradištu, gde je obišao renovirane delove objekta. Sredstvima Ministarstva zdravlja u prethodnoj godini uređeni su toaleti za pacijente, obavljeno krečenje, postavljene podne pločice i uređene internističke ordinacije. Opština je finansirala i kupovinu vozila za potrebe kućnog lečenja, kao i rad lekara i tehničara na terenu, a najavljeno je obezbeđivanje sredstava za još jednu ekipu. Od početka godine u ustanovi je rekonstruisano centralno previjalište koje radi 24 sata, uređena posebna laboratorija za decu i trudnice, biohemijska laboratorija i hematološki analizator, a uveden je i laboratorijski informativni sistem. Predstavnici udruženja Rom iz Kostolca, gradske opštine Kostolac i kancelarije za Rome danas su predškolcima koji pripremni program pohađaju u petki uručili poklon pakete sa školskim priborom. Udruženje Rom iz Kostolca u posljednjih godinu dana imalo je više akcija podele školskog pribora, jer se udruženje sve više orijentiše na programe ranog razvoja. Donedavno je pripremni program pohađao veoma mali broj romske dece, ali zalaganjem pre svega udruženje i lokalne samouprave, danas ovaj program pohađa oko 70% dece. Aktivnosti u cilju obaveštavanja roditelja o neophodnosti upisa dece na ovaj program i dalje se vrše kako bi se taj procenat povećavao. Ova podela školskog pribora se realizuje u okviru projekta Obrazovanjem do jednakosti, koji je finansijski podržao Centar za interaktivnu pedagogiju iz Beograda. Pre nego što kažem nešto o projektu, ja bih da se zahvalim prvenstveno preškolskoj ustanovi Ljubica Vrebalo i vrtiću Majski cvet na jednoj izuzetnoj saradnji koju smo ostvarili u nekom proteklom periodu, naročito kada se govori o povećanju obuhvata dece preškolskim programom. Ovaj projekat ima nekoliko ciljeva, jedan od njih je to povećanje obuhvata dece uskraćenih grupa preškolskim programom i u tom cilju mi već sprovodimo kampanju upisa dece u preškolski programe, na terenu obaveštavamo roditelje o proceduri, o upisu, o potrebnoj dokumentaciji i u nekom narednom periodu, već sledeće nedelje, ćemo imati organizovane sistematske preglede za decu u saradnji sa medijatorkom i sa Domom zdravlja. Neki drugi cilj ovog projekta jeste i to poboljšanje i unapređenje lokalnih mehanizama za podršku deci iz uskraćenih grupa i njihovim roditeljima i mi smo u tom cilju već na početku realizacije ovog projekta organizovali jedan okrugli sto koji je imao za cilj da okupi sve predstavnike institucija koji imaju neku ulogu u obrazovanju i odgovornost u obrazovanju dece iz socijalno ugroženih kategorija stanovništva. Nekako smo tu uspostavili neku bolju saradnju i definisali sve neke naše uloge i bolje koordinisano delovanje. Mi smo već pokrenuli nekoliko inicijativa,
Jedno od njih je i to delotvorno uključivanje roditelja romske nacionalnosti u sve one organe gde se donose odluke u obrazovnim institucijama. I druga naša inicijativa jeste da se na nivou naše lokalne samouprave oformi komisija, odnosno telo koje će da prati i unapređuje uslove u obrazovanju te dece. Prema rečima predsjednika gradske opštine Kostolac, rezultati na terenu pokazuju da je postignut cilj koji je lokalna samouprava zacrtala, a to je da se uspostavi komunikacija između institucija i ustanova relevantnih za pronalaženje najboljih rešenja za određene probleme. Postignut je i onaj cilj koji je bio zacrtan, a to je da uspostavimo jednu komunikaciju između relevantnih ustanova i nevladinih organizacija. Naravno, mi smo tu kao spona između njih. Svaki razgovor, svaka komunikacija, svako delovanje dovodi do nekih pozitivnih rezultata. Evo, ovom prilikom imamo šansu i da predškolcima dodelimo ovako neke skromne poklone, ali to je samo jedna od akcija u nizu koje se u kontinuitetu sprovode. Mi sistemski radimo na rešavanju problema i usklađivanju sa zakonskim propisima. Znate da od skoro je po zakonu obavezno predškolsko obrazovanje za svu decu koja dođu u taj period. Nas je to malo iznenadilo sa nedostatkom prostora i kadrovima. Nemamo po zakonu ni mogućnost da primimo, odnosno da predškolska ustanova primi zaposlene koji bi zadovoljili sve potrebe koje stoje ispred nas, ali na tome se radi sistemski i nadamo se da ćemo već u narednoj godini ovo i naredno imati i bolje uslove za smeštaj dece, a imati i priliku da se uposle i još stručnih ljudi koje će sa tom decom raditi. Mališanima su pokloni uručili predsjednik gradske opštine Kostolac Ivan Savić, predsjednik udruženja Rom Bajram Morina i zamenik direktora predškolske ustanove Ljubica Vrebalov Tanja Lončar, a predškolci su za uzvrat otpevali novu naučenu pesmu. U opštini Žagubica u toku su radovi završne faze izgradnje vodovodne mreže za naselja Donje reke koji su započeti prošle godine. Radovi na vodovodnoj mreži za 4 naselja opštine Krupaja, Sigije, Bliznak i Milanovac započeti su prošle godine na dan opštine Žagubica, a početak radova svečano je označio premijer Srbije Aleksandar Vučić puštanjem u rade crpne stanice sa potisnim cevovodom i razdelnim rezervoarom u naselju Milanovac iz koje će se vodom snabdevati meštani navedenih naselja Donje reke. U međuvremenu su radovi za 3 naselja završeni, a ovih dana otpočeo je i ostatak radova i priključenje vodovoda za naselje Bliznak, kao što je bilo najavljeno od strane predstavnika lokalne samouprave, čijim je zalaganjem i angažovanjem i realizovan ovaj projekat kako bi se život meštanima olakšao i poboljšao u što većoj meri. Kao i što smo obećali građanima Bliznaka, negde sredinom jula će dobiti čistu pijaću vodu koja će ići sa Vrele iz Milanovca u rezervoar iz Krupaje, a iz rezervoara iz Krupaje pomoću dve pumpe, jedna koja će biti u rezervoaru u Krupaji koji smo napravili prošle godine i koji će služiti za naselje Krupaja i Bliznak, a druga će biti na pola trase i na pola visinske zone sa jednom malim booster stanicom, jednim malim bazenom od 10 kubika koje će pumpati na drugu visinsku tačku, to je na vrh brda Hilandar u Bliznaku i odatle će gravitaciono biti spojeno sa starim bazenom koji već postoji u naselju Bliznak i tako ćemo da zaokružimo tu priču sa vodovodom za naselje Bliznak, to jest i građani naselja Bliznak će dobiti vodu. Vrednost kompletnog projekta je 15 miliona dinara, a sastoji se od sljedećih faza. Izgradit će se jedna trafostanica koja će služiti za napajanje ovih pumpi koje pumpaju vodu, kažem zato što je velika visinska razlika, bit će dve pumpe. Kompletan cevovod sa svim stvarima koje obuhvataju taj znači, projekat, sa signalnim kablovima, sa naravno crevom za vodu, sa kablovima za struju. Na brdu Hilandar će biti izgrađeno bazen od 25 kubika koji će
biti primarni za vodu koja ide iz bazena Krupaja i odatle, kao što sam rekao, ići će prirodnim padom do postojećeg bazena u naselju Bliznaka, odatle do potrošača jer mreža već postoji. Ukupna dužina cevovoda je nešto više od 3 km. Prvi deo od 1140 metara od rezervara iz naselja Krupaja do prve booster stanice, drugi deo od booster stanice do novo izgrađenog rezervara u naselju Bliznak na brdu Hilandar i treći deo deonice je od tog novog bazena pa do starog bazena negde oko kilometar. Inače, velika je visinska razlika, negde oko 280 metara nadmorske visine, pa zato smo ju gradili, to jest projektanti su napravili tu booster stanicu na pola visinske razlike da bismo ublažili pritiske i da bi mnogo lakše moglo da se izradi kompletan projekat i da creva trpe manje opterećenja, a samim tim i pojeftinio je projekat u tom smislu. Bliznak i okolna naselja nisu jedina koje će posle nekoliko decenija imati trajno rešeno pitanje urednog vodosnabdevanja. Svi se sećaju, posebno građani Selišta, da Selište nije imalo vodu od marta, aprila, pa tamo do jula, do avgusta, septembra, poslednjih 20-30 godina. Takođe za naselje Zaseo, Kravništu, Krepoljinu smo uradili 28 priključaka. Ribare i Zvarica, kompletna sela su dobila vodu. Takođe rekonstruisan je vodovod od izvora Belosavac do Suvog Dola, zamenjen je azbest i samim tim je mnogo manje pucanja i na trasi od Belosavca do Žagubice, što takođe projekat se radi i konkurisat ćemo za neka sredstva ako dobijemo od Evropske unije ili predpristupnih fondova, ako ne, kao i do sad, uradit ćemo sve iz naših sredstava, kao i što smo ove pobrojane vodovode, verovatno sam neki zaboravio, nemojte da mi zamerite, a sve to pričam zato što se i ovde pominju, već čujem razne priče da je ovaj vodovod nećemo završiti, da će Krupaja ostati bez vode i tako dalje i tako dalje. Sve je ovo urađeno po nekom generalnom projektu, naravno da će svi imati vode, jer mi koji smo trenutno u opštini od pre 5 godina, od 2012. kad je Saša Ognjanović i svi mi sa njim, kad smo došli na čelo opštine, pa zatim Safet Pavlović, mi našu reč držimo i idemo selo po selo, naselje po naselje i kažem, sredinom jula, evo da ostavimo još 15 dana, početkom avgusta će i građani Bliznaka dobiti zdravu pijaću vodu i neće više imati problema sa vodosnabdevanjem u letnjim mesecima. Glavni izvođač radova je javno komunalno preduzeće Belosavac, Žagubica, a finansijer opština Žagubica. U ponoć počinje predizborna tišina, tokom koja je zabranjena bilo kakva izborna propaganda, održavanje javnih skupova i iznošenje rezultata na izborima, a koja će trajati do zatvaranja biračkih mesta u nedelju 2. aprila u 20 časova. U trci za šefa države je 11 kandidata, a biračka mesta u Srbiji biće otvorena u nedelju od 7 do 20 sati. Glasanje će se obaviti na 8523 biračka mesta u Srbiji, 90 na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije i na još 53 mesta u 32 zemlje sveta. Jubilarna 15. dobitnica nagrade Žanka Stokić i glumica Narodnog pozorišta u Beogradu Olga Odanović odlučuje žiri većinom glasova. Ovo priznanje, ustanovljeno na inicijativu Mire Stupice od 2003. godine, dodeljuju Nacionalni teatar, grad Požarevac i kompanija Novosti, a dodeljuje se ličnosti koja je obeležila pozorišni i filmski život Srbije svojom stvaralačkom zrelošću i bogatstvom glumačkog izraza. Olga Odanović provela je 18 godina u angažmanu pozorišta Boško Buha, a od 2006. godine stalni je član Narodnog pozorišta. Među njenim najpoznatijim pozorišnim ostvarenjima su uloge u predstavama San letnje noći, Čikaške perverzije, Skup i Mizantrop. U Malom Crniću održana je opštinska smotra recitatora pod nazivom Pesniče naroda mog. U takmičarskom delu učestvovalo je 34 takmičara, 18 u kategoriji nižih i 16 iz viših razreda iz 4 matične škole sa područja opštine Malo Crniće. Na ovoj smotri za učešće na okružnom nivou žiri je odabrao Janu Stević, Sofiju Arsić, Mariju Milošević, Milicu Milenković,
Aleksandru Pavlović, Anđelo Mišić, Tatjanu Miladinović i Stefana Pavovskog. U revijalnom delu nastupila su deca iz preškolske ustanove 14. oktobar Malo Crniće. Pored roditelja, nastavnika, vaspitačica, direktora osnovne škole i preškolske ustanove, takmičenju su prisustvovali i predsednik opštine Malo Crniće, Mališa Antonijević, predsednica Skupštine opštine Goranka Stević i zamenik predsednika opštine Goran Dačić. U okviru osme smotre glumačkih ostvarenja Guleni dani, koji se održavaju u Petrovcu na Mlavi, u petak 31. marta od 20 sati u izvođenju gradskog pozorišta iz Jagodine, bit će odigrana predstava Sumnjivo lice. Zbog rekonstrukcije niskonaponske mreže u petak 31. marta u periodu od 9 do 12 sati bez električne energije, ostaće potrošači u Požarevcu u ulicama Zaječarska, Leskovačka, 4. jula i Vukice Stanković. U prvoj utakmici ove sezone u nedelju 2. aprila Požarevački Pastuvi dočekaju ekipu Wild Dogs iz Novog Sada. Utakmica se igra na gradskom stadionu u Požarevcu od 15 sati. Sunčano vreme sa jutarnjom temperaturom od 8 stepeni i maksimalnom dnevnom do 19. podeljka. Tokom vikenda još toplije sa maksimalnim temperaturama do 25 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijom. Budite dalje sa nama. Prijetan dan!